I čao ljudi, sad ćemo da igramo zmiju na televizor. Pa hajde da krenemo. Evo, idemo. Ja, samo malo. Evo ga, nastavljamo dalje. Sad. Igramo level 1. Može, evo. Bravo, majstor, idemo. Bravo, idi još gore. I jebem ti. Idemo. Idi ovo što promaši. Jebem ti. Kako? I dole, dole. Joj, kako promaši. Zvijezdu. Idi. Još dole. Bravo. Idi gore još. Bravo. Dole. I joj. Idemo. Tako. Bravo. Svi idu dole. Idi gore. Bravo, majstor, idemo dole. Au. Sad ćemo jebat. Ali. Idemo. Mali ko kakvi telefon. I dole. Bravo. Još brže, ovo je malo teže. I tu, bote jedan. I još, bravo. Bravo. Bravo, sine. To je to ljudi. Hvala što ste gledali, pa vi povalite like i subscribe i napišite komentar. Vidim se, čao.